Tema ovogodišnjeg konkursa je bila čelik u našem životu, a pravo učešća su imala djeca od 6 do 14 godina, potvrdio je Predrag Šorga iz službe za komunikacije Arcelor Mittal Prijedor. Riječ je o takmičenju crteža povodom novogodišnjih praznika, gdje je svoje učešće uzelo 8 škola sa područja Prijedora, gdje se prijavilo preko 300 radova, koje je komisija ispred Mittala pregledala i ocijenila. Konkurs za izbor najljepših dječjih radova, odnosno likovni konkurs kompanije u povodu novogodišnjih praznika traje već od 2009. godine, tradicionalno ga objavljujemo i svake godine zaista imamo veliki broj djece koja se prijavljuju na konkursu i učestvuju. Ove godine smo imali 8 škola koji su poslali svoje radove i blizu 300 različitih radova. Djeca su bila zaista kreativna, bilo je različitih i tehnika i različitih ideja i mi smo zaista uživali gledajući sve te radove i zaista je bilo na jako visokom nivou. Prvo mjesto na ovogodišnjem konkursu pripalo je radu Amile Dizdarević, koja je po prvi put učestvovala na ovom konkursu i takmičenju. Idem u 7. razred osnovne škole Desanka Maksimović. Baš mi je čast da predstavljam Bosnu i Hercegovinu na ovom konkursu. Eto, prelijepo se osjećam. Šta je bila tema ove godine? Zabavila sam pitati Feđu. Tema za ovu godinu je čelik u budućnost. Pa meni je čelik u budućnost, medicina mi je, život. Znači, proteze, neki način da pomognemo ljudima. Pa ja sam nacrtala, ovdje djevojku i ona ima ovako na pola glave čelik i to je kao proteza za za oči, jer valjda nema jedno oko. Pa onda iza nje ima Čuko, da. I isto ima protezu. Drugo mjesto je pripalo Davidu Rajliću, a treće Mili Mić, koji su zadovoljni osvojenim mjestima. Pa imaju djeca koja dolaze da pregledavaju ono što su napravili ovi koji rade u Ancelor Mittalu i tu novi grad. Ja sam nacrtala čelik u budućnosti. A šta ima na toj slici? Pa na toj slici imaju vozovi, brodovi, čele i voda. Rad pobjednik na ovogodišnjem takmičenju će predstavljati Bosnu i Hercegovinu na međunarodnom takmičenju gdje će zajedno sa 29 drugih država takmičiti se za najbolji crtež koji će ujedno u narednom periodu služiti kao oficijelna čestitka svim uposlenicima firme Arcelor Mittal u svijetu.